الركن الخامس من أركان الإيمان الإيمان باليوم الآخر، وهذا يتضمن الإيمان بكل ما يكون بعد الموت. I peti rukn rukva imana je vjerovanje u sudnji dan, a to biva sa svim onim što počinje sa poslije smrti. Khuruj ar-ruh. Izlazak duše. Qabd al-malaika lir-ruh. Uzimanje meleka dušu. Su'udan biha lis-sama. Penjanje sa njom u nebo. Thumma 'udatun bir-ruh lil-jasad fil-qabr. Potom da se vrate sa dušom u kabur u tijelo. Yus'al 'an al-usul ath-thalatha. Potom će biti pitan za tri pitanja. 'Adab al-qabr, na'im al-qabr. Vjerujemo u uživanju kaburu i kaznu kaburu. Al-ba'th ba'd al-maut. U proživljenje poslije smrti. Al-janna an-nar. Vatru i dženet. Al-hisab. Proračun. Kul ma yakun ba'd al-maut hu min al-iman bil-yawm al-akhir wallahu a'lam. I sve ono što biva poslije smrti, to je od vjerovanja u sudnji dan, a Allah najbolje zna.